Sjeverna Koreja ispalila više od 200 granata na ostrvo Yampjong. Sjeverna Koreja je ispalila više od 200 granata sa svoje zapadne obale prema južnom ostrvu Yampjong, saopštila je vojska Seula. Južna Koreja je odmah izdala upozorenje o evakuaciji civila na ostrvu, ali još nije potvrdila da li je to povezano s granatiranjem. Jug je osudio taj potez nazvavši ga provokativnim činom. Artiljerijske granate ispaljene u petak između 9 i 11 sati po lokalnom vremenu nisu ušle na teritoriju Južne Koreje jer su sve pale u tampon zonu između dvije zemlje, prenosi BBC. Južnokorejski štabovi rekli su da incident nije nanio nikakvu štetu narodu ili vojsci, ali je dodao da taj čin prijeti miru na Korejskom poluostrvu i podiže tenzije. Granatiranje je uslijedilo nakon upozorenja Pjongjanga da gradi svoj vojni arsenal u pripremi za rat koji bi mogao izbiti u bilo koje vrijeme na poluostrvu. Vlasti obližnjeg ostrva Benggyong također su izvijestile o naredbi za evakuaciju. Posljednji incident dogodio se mjesecima nakon što je Sjeverna Koreja u potpunosti suspendovala vojni sporazum s jugom koji je imao za cilj poboljšanje odnosa. Nakon toga, Pjongjang je rekao da će povući sve mjere poduzete za sprječavanje vojnih sukoba u svim sferama, uključujući kopno, more i zrak, i rasporediti moćnije oružane snage i novu vojnu opremu u pograničnom području. Sjeverna Koreja je prekršila pakt više puta u prethodne dvije godine, lansirajući rakete i ispaljivajući artiljerijske metke u more u pravcu juga. Posljednji put kada je Sjeverna Koreja ispalila artiljerijske granate u more u decembru 2022. a samo u toj godini dogodilo se 9 takvih incidenata. Treba podsjetiti da je 2010. godina sjevernokorejska artiljerija nekoliko puta pucala na ostrvo, Yampjong ubivši 4 osobe. Opozicija o izbornom zakonu RS nema razgovora s Dodikom. Nećemo ići na sastanak koji u ponedjeljak organizuje predsjednik Narodne skupštine RS Nenad Stevandić u vezi donošenja izbornog zakona RS koji predlaže SNSD. Rekao je ovo predsjednik Srpske demokratske stranke Milan Miličević. On je u izjavi BN ponovio da je SDS protiv nametanja bilo kog zakona, ali da traži da se u parlamentarnoj proceduri usvoje izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine u koji će biti ugrađene moderne tehnologije. Nama trebaju fer i pošteni izbori sa svih nivoa i nećemo praviti nikakve kompromise oko toga. Podržat ćemo svaki demokratski donesen izborni zakon koji će odmah od narednih lokalnih izbora omogućiti zaštitu svakog glasa i spriječiti izbornu korupciju, koja je temelj svake korupcije u društvu, poručuje Miličević. Očigledno je da SNSD ne želi nove tehnologije, otisak prsta, skenere i ne želi podržati izmjene i dopune izbornog zakona, što nas sve uvodi u novu višemjesečnu temu i političke turbulencije, rekao je predsjednik PDP-a Branislav Borenović, dodajući da je ideja o donošenju izbornog zakona RS i provođenja izbora od strane RIK-a pokušaj skretanja pažnje sa SNSD-ovog glasanja u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, gdje će evidentno biti protiv poštenih izbora i uvođenja novih tehnologija u izborni proces, kao i činjenice da su imali priliku da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, u kojem sjede njihovi ljudi, predloži izmjene i dopune izbornog zakona, što nisu uradili. Kaže da je sve to očigledno uvod u novu političku temu sa velikim pompenznim najavama, sa jasnom namjerom da nema fer i poštenih izbora u RS-u i Bosni i Hercegovini, da se do kraja obesmisli, prolongira i spriječi usvajanje fer izbornih pravila. Mi ne zaboravljamo da je isto bilo i oko imovine Incka Šmita Ustavnog suda, pa Vojske Republike Srpske, Agencije za lijekove, Uprave za indirektno oporezivanje, VSTS-a Republike Srpske, vraćanja svih nadležnosti, zatim mirnog razdruživanja, desetina drugih zaključaka, odluka, pa čak i zakona donesenih u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koji se naprosno zaborave i nestanu, te najmanje 10 puta nezavisnost, a na kraju ništa, samo još jedna ispričana, složena i teška tema koja donosi ozbiljne posljedice po Republiku Srpsku. Zato smo sa pravom sumnjičavi i skeptični, ističe Borenović. Kaže da i Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine trebaju fer i pošteni izbori, elektronska identifikacija birača, otisak prsta, skeniranje glasačkih listića i puna transparentnost izbornog procesa, kojim će se vratiti povjerenje građana u izbore u kojem će rezultat izbora biti stvarna volja birača. Sve ostalo je već mnogo puta
viđeno mrcvarenje, obmane, potkusurivanje za neku ličnu korist, za kulisni dogovor i prolongiranje uvođenja reda i vladavine prava u naše društvo. Mi hoćemo, tražimo, zahtijevamo samo fer i poštene izbore koji se sutra mogu izglasati da žele, a ne nove bespotrebne velike priče koje su već viđene mnogo puta, a koje ovoga puta mogu imati dugoročno teške i nepredvidive implikacije, naveo je Borenović. Nema nikakve saradnje i dogovora sa režimom, poručio je na konferenciji za novinare Nebojša Vukanović, lider Liste za pravdu i red. Vukanović odbacuje bilo kakvu saradnju sa SNSD-om i njihovim partnerima u vlasti koji su jučer najavili donošenje izbornog zakona RS. Prema njegovim riječima, Milorad Dodik može opstati na političkoj sceni samo izbornim prevarama. Sad, kada postoji tračak nade da će se u parlamentu usvojiti izmjene izbornog zakona, međutim postoje dvije stranke kojima nikako ne odgovara korektno brojanje i uvođenje skenera, a to su SNSD i HDZ, i ono što smo stalno govorili, kazao je Vukanović, dodajući da ne dolazi u obzir razgovor sa Dodikom. Murphy. Sjedinjene Američke Države neće mirno posmatrati antidejtonsko djelovanje organa vlasti u RS-u. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović razgovarao je sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Michaelom Murphyem. Razgovarano je o trenutnoj političkoj situaciji i izazovima sa kojima se suočava Bosna i Hercegovina. Bečirović je rekao da se opasna antidejtonska i antiustavna politika ne smije ignorisati i da nadležni organi moraju djelovati u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom i ustavom i zakonima Bosne i Hercegovine, kao i konačnim odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ambasador Murphy je istakao da Sjedinjene Američke Države neće mirno posmatrati antidejtonsko djelovanje organa vlasti u entitetu Republika Srpska. Poručio je da su nezavisnost, suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine garantovani Dejtonskim mirovnim sporazumom. Također, sagovornici su naglasili da Dejtonski mirovni sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine ne daju nikakvo pravo na odcjepljenje nijednom entitetu u Bosni i Hercegovini. Murphy je rekao da će SAD djelovati ukoliko bude pokušaja razbijanja Bosne i Hercegovine, te da će Sjedinjene Američke Države braniti Dejtonski mirovni sporazum. Naglasio je da su entiteti RS i Federacije Bosne i Hercegovine sastavni dijelovi države Bosne i Hercegovine i da ne postoje izvan države Bosne i Hercegovine. Dejtonski mirovni sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine ne predviđaju nikakvo pravo na secesiju. Bečirović je rekao da je u trenutnim okolnostima najvažnije zaštititi ustavni poredak Bosne i Hercegovine i zaustaviti destruktivnu politiku. Tokom razgovora Bečirović se zahvalio na kontinuiranoj i snažnoj podršci SAD-a Bosni i Hercegovini na njenom euroatlantskom putu. Također je rekao da okolnosti u našoj zemlji, regiji i Europi zahtijevaju snažni angažman Sjedinjenih Američkih Država za ubrzanje neophodnih reformi. Bečirović je istakao važnost zajedničkog djelovanja demokratskih snaga u Bosni i Hercegovini sa Sjedinjenim Američkim Državama i drugim strateškim partnerima u osiguranju funkcionalne i stabilne Bosne i Hercegovine.